Ruske snage izveštavaju da je oboren ukrajinski vojno-transportni helikopter Mi-8. Veruje se da je helikopter prevozio ukrajinske vojnike u desant. Prema rečima autora projekta War Gonzo, Semjona Pegova, borci Prvog korpusa Narodne milicije Donjecke Narodne republike oborili su helikopter vazdušnih snaga Ukrajine u oblasti sela Tonenko, koje se nalazi kod Donjecka na Vdijevskom pravcu. On je rekao da su na Mi-8 ispaljene dve rakete. Praktično istovremeno su gađali borci 1. slovenske brigade i 11. puka Donjecke Narodne republike.